Pa kaj? Vraći se nazad. Ti ćeš upisan pa vratio se nazad. Ne mora da upišem, dobro. Rekao sam da mene nema ulažen. Što ja vodim? Svi ste upisani koji ste ušli posle mene, da znate. To je naša kuza. Stavite stojke ispred uvijek, ali ti nema mera, da ste ja vidim šta radite, jel? Šta va? Kad predvoji. Sjedi. Upisani. A mene je sve, a da se. Idemo, ajmo. Evo.